U službi opšte porodične medicine Doma zdravlja Mustafa Šehović Tuzla u posljednje vrijeme imaju povećan priliv pacijenata. Saznali smo od primarius doktor Samire Srabović, specijaliste porodične medicine, načelnice službe opšte porodične medicine Doma zdravlja Tuzla. Bilo da se radi o pacijentima koji simptomima ukazuju na prisustvo COVID-19 ili pacijentima koji imaju problem sa već hroničnim bolestima. Naravno da se tu i preklapaju bolesti, tako da i naši hronični pacijenti dolaze sa simptomima koji ukazuju na virusno oboljenje i posebno kad je u pitanju COVID-19 da postavljamo sumnju. Dnevni broj ulazaka pacijenata trenutno se veoma približio dnevnom broju ulazaka, znači prije ove pandemije COVID-a. Jedno vrijeme je taj broj ulazaka bio smanjen, ali sada dnevno u Dom zdravlja Tuzla uđe 3.500 do 4.000 naših osiguranika, odnosno pacijenata. Dom zdravlja radi svakog dana i uposlenici i pacijenti nastoje poštovati zakazane termine, a odmah primaju hitne slučajeve kojima se pruža potrebna medicinska pomoć. Možemo ispoštovati mjere koje se preporučuju tokom pandemije, da se drži određena distanca, da pacijenti imaju zaštitne maske, zdravstveni radnici imaju preporučenu zaštitnu opremu. Pristupamo pacijentima i pažljivo i obazrivo i zbog njih i zbog zdravstvenih radnika koji su također pogođeni epidemijom COVID-19, tako da u određenim momentima dolazi do povećanja broja oboljelih zdravstvenih radnika. Tako da je bitna jedna reorganizacija, pomjeranje određenih zdravstvenih radnika iz centralnog objekta u ambulante, iz ambulanti u centralni objekat, u odjeljenje zdravstvene njege u kući zbog terenskih pregleda, znači u kućne posjete da se ide pacijentima i zbog vađenja laboratorijskih nalaza i zbog pregleda. Tako da je bitna dobra organizacija da bismo mogli odgovoriti ovom vrlo teškom zadatku. Primarius docent dr. Mirjana Duspara, načelnica službe stomatologije Doma zdravlja Tuzla, kaže da je slična situacija i u ovoj službi. Odjel za stomatologiju, odnosno služba za stomatologiju, radi od prvog dana pandemije. U prva dva mjeseca smo radili jedini, kada su starši kolege iz privatne prakse bili zatvoreni. Tada smo uspjeli odgovoriti zaista svim hitnim slučajevima koji su se javili u Dom zdravlja Tuzla. Kada su kolege startale, počele da rade, mi smo svoje kapacitete proširili, mi sad radimo nekim punim 70-80% kapaciteta, znači primamo pacijente, pružaju se sve specijalističke usluge, konzervativne usluge, pacijenti se ne vraćaju, pacijenti rijetko koji je dobiju termin, ali ono iz neke oblasti koje moraju ići na termine, radimo, znači apsolutno nismo ništa na osnovu ove epidemiološke trenutne situacije koja se komplikuje, mi još nismo ništa uskratili našim pacijentima, pa vidjet ćemo kako će dalje. 12% zaposlenika ove službe prebolovalo je COVID-19, kaže načelnica Duspara. Rade u dvije smjene kao i ostali u Domu zdravlja. Vidjet ćemo sad, obzirom na ovu situaciju i obzirom na radno mjesto stomatologa koje je jako rizično i jako opasno po svim preporukama Svjetske zdravstvene organizacije, preporučuje se da se ne koriste turbinske pušilice zbog tog aerosola koji se proizvodi prilikom rada u našim ordinacijama, tako da taj aerosol pokriva i našu glavu i lice i glavu pacijenta i glavu našeg stomatološkog asistenta, kao i raspršuje se po cijeloj ordinaciji. Vidjet ćemo ako situacija bude nalagala i kako bude nalagala, možda ćemo i tu nešto promijeniti, ali za sada znači ide sve po planu dosadašnjem. Dom zdravlja Tuzla za sada ima dovoljno resursa za rad i materijalnih i ljudskih, istakla je doktorica Srabović. 120 uposlenika Doma zdravlja Tuzla primilo je vakcine protiv koronavirusa, a načelnica službe opće porodične medicine apelovala je na sugrađana da se pridržavaju preporučenih mjera i da kada stignu vakcine, obavezno se vakcinišu protiv COVID-19.